U toku je niz hibridnih operacija kojim se želi izvršiti pritisak na Srbiju da popusti po pitanju Kosova i Metohije, ali sputa se saradnja sa Rusijom i Kinom, kaže Drecun. Kapacitet SAD i Evropske unije da nanesu štetu srpskim interesima na ovom prostoru je dominantan u odnosu na mogućnost drugih kao Rusije i Kine, zbog čega Srbija mora biti konstruktivna i izbjeći epitete da ne želi da sarađuje. Međutim, lepeza budućih pritisaka je široka. Jedna su sankcije. Ili zažmurimo na jedno ili na oba oka, pa neka ovi proglase preko referenduma na Kosovu, neka proglase ujedinjenje sa Albanijom, ili neka ovi u Preševu i Bujanovcu također nešto slično urade, ili ajte dozvolite Milu Đukanoviću da još oštrije reaguje protiv srpskog naroda, ili dajte Republiku Srpsku da eliminišemo u potpunosti. Dakle, to se već dešava. To je jedna široka hibridna operacija koja govori o tome da će preko tih bočnih pravaca biti izuzetno jak pritisak na Srbiju da popusti po pitanju Kosova i Metohije, ne samo direktnim pritiskom na Srbiju, nego i posebno preko srpskog naroda, naročito u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini. Na više frontova. Ta hibridna operacija je počela. Ona se odnosi, ona je usmerena prema Srbiji, srpskom narodu celokupnom, ali i prema Ruskoj federaciji, upravo da bi bio umanjen značaj strateškog partnerstva Rusije i Srbije i ta podrška koju nam Rusija pruža, da bi se umanjio i strateški značaj partnerstva sa Kinom. Njemačka ponavlja istorijske greške na ovom prostoru kada je u pitanju Velika Albanija i rigidno insistira da je sve završeno po pitanju Kosova. Angela Merkel je više puta odbila Vučićeve predloge da razgovaraju o Kosovu i Metohiji. SAD su umjereniji, prihvataju dogovore i ne postavljaju rokove. Zbog geopolitičkog sučeljavanja sa Rusijom i ponude Rusije da se aktivno uključi u pregovore Beograda i Prištine, malo je vjerovatno da će SAD na Srbiju krenuti đonom. Nemci s druge strane potpuno onako rigidno idu, ma nema, to je Kosovo, država i vi morate da priznate. Kad sam imao razgovor u par navrata sa nemačkim zvaničnicima, vidio sam taj jedan veoma bezobrazan, moram da kažem, iritirajući, provokativan stav. Oni se ponašaju kada je to njihova teritorija, a mi smo nešto mnogo mali, mnogo slabašni, mnogo uplašeni od moćne Nemačke, pa ćemo sada da kleknemo na koleni, da sve što oni kažu da aminujemo. Mislim da je to velika greška nemačke politike koja, ako želi da bude predvodnik te nove reformisane Evropske unije, mora da mnogo osjetljivije vodi politiku na Balkanu. Izvještaj centara NATO-a i Evropske unije, stratkom i hibridu i Helsinkiju, ne govore o analizama koje su u realnosti, nego o budućim potezima. Tako govore o korozivnom utjecaju kineskog kapitala i zagađivanju vazduha kako bi se izazvala pobuna građana u Srbiji. Prijeti se sankcijama zbog oružja koje dolazi iz Rusije kako bi se omogućila saradnja sa tim zemljama, kaže Drecun. Njegova procjena je da ipak neće biti oružanih sukoba i da Srbija i srpski narod moraju biti mudri u ovom trenutku.